Sergej Lukić, koji je uz Turkinju Zehru Edem, jedini je stigao do dva trofeje na Evropskom kupu. Lukić je prvo u paru sa Marijom Sudimac osvojio zlato u mešovitim parovima. Tačku na sjajno izdanje u Novom Sadu Lukić je stavio u finalu muškog singla, završnom na turnirima u Slanoj Bari. U borbi za zlato Lukić je nadigrao Hrvata Luku Bana 2-1 i tako stigao i do druge titule. Ostalih 15 odličija, od kojih 5 zlatnih, 4 srebrne i 6 bronzanih, odličan je rezultat srpskih badmintonaca i badmintonki na Serbian Youth International Novi Sad 2017. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Viktor Petrović. Priznanje za najbolje učesnike Serbian U17 International Novi Sad dobili su Sergej Lukić iz Srbije i Zehra Erdem iz Turske, dok je najmlađi učesnik turnira u Novom Sadu bio šestogodišnji Matej Damjan Pandele iz Rumunije.